Dobar dan, vrijeme je za OBN Info, ja sam Adrijana Kutiša i ovo su vijesti dana. Sastanak člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragana Čovića i specijalnog predstavnika Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemarka. Narodna skupština Republike Srpske od vlade RS-a traži izmjene i dopune zakona o praznicima. Brod koji je prevozio 600 migranata potonuo u blizini egipatske obale. O aktualnim temama i evropskom putu Bosne i Hercegovine u Mostaru su danas razgovarali član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović i specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark. Sastanak Čovića i Wigemarka uslijedio je dan nakon što je Vijeće za opće poslove Evropske unije prihvatilo aplikaciju naše zemlje za članstvo u Evropskoj uniji. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović izjavio je kako jučerašnje evropsko zeleno svjetlo za Bosnu i Hercegovinu treba biti ohrabrenje i poticaj svim odgovornim domaćim političarima kako bi se nužne reforme unutar države što prije počele provoditi. Istakao je da je sada veliki posao pred institucijama Bosne i Hercegovine, ali i nižim nivoima vlasti. Naravno, sad čekat ćemo da se završe lokalni izbori sve ovih narednih 12 dana, da time ništa ne opterećujemo, ali odmah prvi tjedan iza toga i na sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine, ali kroz institucije Bosne i Hercegovine i nižih razina vlasti napravit ćemo niz sastanaka gdje ćemo redefinirati našu dinamiku kroz ovaj master plan, naše agende, da sve bude u funkciji da krajem iduće godine stvarno imamo kandidatski status bez bilo kakvog otvorenog pitanja. Čović je rekao da male lokalne teme ne smiju zasjeniti euroatlantski put. Istakao je da pitanje Sejdić-Finci treba riješiti u narednih 6 mjeseci, ali isto tako da treba riješiti i pitanje grada Mostara. Specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini kaže da je prihvatanje aplikacije početak nove faze u odnosima Evropske unije i Bosne i Hercegovine i istakao da nakon lokalnih izbora svi u Bosni i Hercegovini moraju biti konstruktivni. I think what this country needs is more optimism. Ono što ovoj zemlji svakako treba je više optimizma i više okretanja ka budućnosti umjesto prakse gdje se pažnja odvraća vještački izazvanim problemima. Što se tiče referenduma u Republici Srpskoj, Čović i Wigemark su istakli da se odluke sudova moraju poštivati i da one nisu predmet komentiranja. Održana je sjednica kolegija Narodne skupštine Republike Srpske. Zaključeno je da se krene sa izmjenama zakona o praznicima RS-a, ali i da nema odstupanja od planiranog referenduma. Kolegij nije donio odluku o odstupanju od referenduma. Umjesto toga zatraženo je od vlade Republike Srpske da u skupštinsku proceduru uputi prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o praznicima Republike Srpske. Ta inicijativa ujedno predstavlja i dio ranije odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine iz novembra prošle godine u kojoj se traži da se ovaj zakon mijenja. Jedini način da se ovaj referendum ne desi je da Narodna skupština donese odluku da ga nema jer ga ona i raspisala. Pošto danas nije bilo, da kažemo, kvalifikovane većine, postao je samo jedan predlog da se Narodna skupština ponovo o to izjasni na varenoj sjednici. Znači, nema varene sjednice Narodne skupštine i nema rasprave o povlačenju predloga i referendum će biti završen 25. i 26. ćemo imati spuštene tenzije. Kolegij je još jednom naglasio kako je referendum u potpunosti u skladu sa pozitivnim propisima. Vlada RS-a smatra da se odluka Ustavnog suda iz novembra 2015. godine ne može tumačiti kao zabrana Republici Srpskoj da obilježava dan svog nastanka. U obrazloženju vlada RS-a tvrdi da bi se ovakvim tumačenjem neustavnim učinio sve i jedan javni praznik u RS-u i federaciji ili bi ono značilo uvođenje etničke diskriminacije Srba. Podsjećamo, Ustavni sud Bosne i Hercegovine ocijenio je neustavnim dio zakona o praznicima RS-a i naložio Narodnoj skupštini Republike Srpske da izmijeni sporne odredbe. Nakon održane sjednice kolegija Narodne skupštine RS-a, potpredsjednik Narodne skupštine parlamenta RS-a Senad Bratić je u ime poslanika Koalicija domovina poručio da će Bošnjaci bojkotovati referendum u Republici Srpskoj. Bošnjaci na prostoru ovog entiteta ne žele da daju legitimitet ovoj protivustavnoj aktivnosti koja je uperena protiv autoriteta Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, jer niko ne osporava pravo da se na referendum. Međutim, sa ovakvim referendumskim pitanjem o kojem je Ustavni sud Bosne i Hercegovine već dao svoje tumačenje.
Na zahtjev tužilaštva Bosne i Hercegovine podignuta je još jedna crvena Interpolova potjernica. Ovoga puta BH pravosudne vlasti potražuju Nasera Arnauta iz Sarajeva, koji se tereti za terorizam i pripadnost ISIL-u. Kako je tokom dana potvrđeno za našu televiziju iz tužilaštva Bosne i Hercegovine, ova pravosudna institucija zatražila je podizanje crvene Interpolove potjernice za 25-godišnjim Naserom Arnautom Sarajljom, koji se tereti za krivična djela terorizma i pripadnost ISIL-u. Pretpostavlja se da je Arnaut tokom 2013. godine sa sarajevskog aerodroma preko Turske stigao do Sirije, gdje se pridružio paraformacijama ISIL-a. Dnevni Avaz navodi da je prilikom boravka u Bosni i Hercegovini Arnaut bio povezan sa vehabijskim grupama bliskim Elviru Muratoviću i Kemalu Muriću, koji su prošle godine bili uhapšeni zbog navodnog planiranja terorističkog napada u Sarajevu, ali su pušteni. Po pisanju ovog lista, Arnaut je bio čest gost u mesdžidu na stupu, koji su ranije pohodili Mevlid Jašarević, osuđen zbog terorističkog napada na ambasadu SAD-a u Sarajevu, ali i Nusret Imamović, koji se nalazi u Siriji, te Bilal Bosnić, osuđen na 7 godina zatvora zbog vrbovanja državljana Bosne i Hercegovine za terorističke aktivnosti. Jednomjesečni pritvor određen je danas 21-godišnjem Kenanu Varupi iz Viteza, koji je jučer priznao da je ubio kapetana oružanih snaga Bosne i Hercegovine Miroslava Stojaka. Uzroci i motivi ubistva i dalje su nepoznati. Tijelo kapetana oružanih snaga Bosne i Hercegovine Miroslava Stojaka, koji je nestao u subotu, pronađeno je jučer u selu Bukve u općini Vitez u kući osumnjičenog. Iz kantonalnog suda u Novom Travniku za OBN Info govori Najče Arnaut, glasnogovornik. Osumnjičenom je određen pritvor koji po rješenju suda može trajati najduže mjesec dana od dana lišenja slobode, to jest do 18.10.2016. godine u 23.45 sati. A danas je u Sarajevu potpisan memorandum o razumijevanju i saradnji, koji će doprinijeti da se olakša i ubrza proces elektrifikacije povratničkih domova. Ministrica Borovac je kazala da su, realizirajući zadatke iz revidirane strategije za provedbu aneksa 7 Dejtonskog sporazuma, zaključili da im je elektrifikacija povratničkih naselja prioritet u zajedničkom djelovanju. Realizirajući naše zadatke iz revidirane strategije za provedbu aneksa 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma, zaključili da nam je prioritet u našem zajedničkom djelovanju elektrifikacija povratničkih naselja. Zašto ovo kao prioritet? Pa prosto iz razloga što smo ocijenili da se dugo čeka na administrativne procedure između nadležnih institucija i aktera koji učestvuju u elektrifikaciji, i da to sve na jedan određen način zadržava povratak, onemogućava njegovu efikasnost, a posebno je na teretu onih koji čekaju dugo tu elektrifikaciju svojih kuća, a to su povratnici. Elektroprivrede su se prema memorandumu obavezale da besplatno pruže usluge projektovanja izvedbe elektrifikacije, te da pruže besplatnu tehničku pomoć u elektrifikaciji, tehničko opremanje i besplatno vršenje nadzora nad uvođenjem struje u povratničke domove. Brod koji je prevozio 600 migranata potonuo je u blizini egipatske obale. Zvaničnici su istakli da je najmanje 29 osoba izgubilo život. Brod je, po riječima zvaničnika, potonuo u Mediteranskom moru nedaleko od sjeverne pokrajine Beheira. Do sada je spašeno 150 osoba, ističu zvaničnici, a u momentu prevrtanja broda na njemu je bilo blizu 600. Najveći broj migranata su žene i djeca. Među 29 poginulih je, po dosadašnjim saznanjima, 18 muškaraca, 10 žena i jedno dijete. Prve informacije govore u prilog tome da je brod potonuo jer je prevozio previše osoba. Na brodu su se nalazili većinom sirijski i egipatski migranti, a bilo je i onih iz drugih zemalja Afrike. Nije bilo odmah jasno gdje je krenuo brod, iako zvaničnici vjeruju da je krajnje odredište bila Italija. Samo u prvih 6 mjeseci ove godine u Mediteranskom moru živote je izgubilo blizu 2800 ljudi, pokušavajući se domoći italijanskih obala, a pri tome bježeći od nasilja i ratova u svojim zemljama. Upravo migrantska kriza jedna je od tema o kojoj raspravljaju svjetski lideri na 71. zasjedanju Generalne skupštine UN-a. Novi neredi zabilježeni su na protestima u Sjevernoj Karolini, koji su održani zbog ubistva muškarca afroameričkog porijekla. 12 policajaca povrijeđeno je prilikom sukoba između policije i demonstranata.
Proteste su izbili nakon što je policajac jučer usmrtio jednog muškarca u stambenom kompleksu u gradu Charlotte. Policija je saopćila da je ubijeni bio naoružan i da je predstavljao prijetnju. Kako je saopćila policija, muškarac je ubijen nakon što je policijska patrola otišla u kompleks sa nalogom za hapšenje jednog osumnjičenog. Tada su službenici policije ugledali muškarca u automobilu, ali to nije bio osumnjičeni za kojim su tragali. On je izašao iz automobila noseći pištolj. Policajci su ga smatrali prijetnjom i jedan od policajaca je pucao. Veća grupa demonstranata okupila se u toku noći na mjestu pucnjave. Oni su gađali policiju kamenicama i uništavali su policijska vozila, a policija je koristila suzavac kako bi rastjerala okupljene. Nekoliko desetina demonstranata blokiralo je autoput postavljajući svoja vozila i paleći vatru. Policajac koji je usmrtio muškarca poslat je na administrativno odsustvo, što je standardna procedura u ovakvim slučajevima. Protesti u Charlotteu slijedili su samo nekoliko sati, pošto je policija u gradu Tulsa u saveznoj državi Oklahoma ubila nenaoružanog muškarca, također afroameričkog porijekla. A berba kupusa u turskoj dolini Elbistan i ove godine privlači veliku pažnju javnosti, jer glavica kupusa teže čak i do 40 kg. Dolina Elbistan, četvrta je najveća poljoprivredna površina te vrste u Turskoj, a javnosti je poznata po uzgoju elbistanskog kupusa, kojeg zbog veličine glavica neki nazivaju i džinovskim kupusom. Proizvođač Aliriza Daliolu je istakao kako se proizvođači već 4 godine suočavaju sa problemima bolesti kupusa, zbog kojih su i usjevi smanjeni sa 300 na 100 duluma. Svake godine su usjevi i prinosi sve manji zbog bolesti kupusa. Prinosi su u posljednjih nekoliko godina smanjeni. U cijeloj regiji su isti problemi, pa je cijena dobra jer je na tezgama generalno sve manje kupusa, kazao je Daliolu. Ukazujući na bolesti korijena i lista kupusa, Daliolu je kazao kako su proizvođači poduzeli određene mjere prevencije i ove godine se očekuju gubici od 20%, što je dosta povoljnije u odnosu na raniji period. I za kraj ćemo vremenu. Sutra se u Hercegovini očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U Bosni više oblačnosti prije podne. U drugoj polovini dana u Bosni malo do umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Po kotlinama i uz riječne tokove moguće je magla ili niskana oblaka. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog smjera. Jutarnja temperatura zraka između 5 i 10, na jugu do 14. Najviša dnevna temperatura zraka između 15 i 21, na jugu do 25 stepeni. Toliko u centralnoj informativnoj emisiji. U nastavku slijedi kolega Adis Hadžić iz Sportske aktualnosti. Doviđenja.